Ćao narode, u ovom tutorialu operisat ćemo nad stringovima i to preko klasa, to jest objekata. Šta je zadatak? Zadatak je, na primjer, da isprintamo, da definišemo i da isprintamo karakteristiku čovjeka kao što je ime kroz klasu i objekte. Znači, pravimo klasu koja će se zvati čovjek i u toj klasi imamo određene stvari koje su dostupne ostatku programa. Znači, imamo string koji će biti ime. String je data type, tip podatka. Imamo ime, to je nešto što mi izmišljamo, nešto što čime rešavamo problem, nešto o čemu mi vodimo računa. String, public, class, include, using, namespace, std. To su stvari koje su definisane unutar programskog jezika. E, da bismo operisali se stringovima, potrebno je da uključimo jedan header. Preko, naravno, include-a napravite mali razmak i kucate header string. Header string nije nešto što vi izmišljate, to je nešto što je definisano u programskom jeziku. Da programski jezik može da koristi to, znači da uveze s polja i vi ne morate da pišete gomilu nekog koda, nego samo pozovete taj string koji već u sebi ima sve spremljeno i dato vama na upotrebu. E, znači ovdje imamo ime, a sad ćemo napraviti funkciju kojim ćemo to ime da štampamo nakon što to ime napravimo. Kako? Ovako. Koristimo jednu funkciju koja će se zvati printa ime bez parametara i tu ćemo sad definisati u telu funkcije, definisati sad ćemo operacije. Ovo void treba da bude void zato što nema nikakvog returna, ako se sjećate od prošlih lekcija. Znači, nema da ta funkcija nešto vraća spoljnom svetu, ona jednostavno izvršava jedinu prostu operaciju, a to je printanje. Znači, cout ime čovjeka je i onda spustite do ovo, prebacite dole ime. I da bi sve bilo lepše, to endlinirate. I pošto se radi o kraju komande, zatvorite se tačka zarez. Znači, sad ćemo da ponovimo. Pravimo klasu čovjek i taj čovjek ima neko ime. To ime je gomila nekih slova. Znači, mora koristimo string. String uključujemo preko ovoga headera. Sve to stavljamo pod public da bi ostatak programa imao pristup tome. Ova funkcija ili metoda ovdje, kako ko već voli da zove, njezin osnovni zadatak je da izvrši printanje čega? Printanje tog imena kada? Kada dole napravimo ime. To jest kada napravimo objekat ili objekte. To je neka teorija, to je neka struktura, neki skeleton. Sad ćemo dole da napravimo jedan temporary objekat, bilo koji uopšte nije bitno. Znači, spustimo dole klasu, name od klase, čovjek, pa onda udarimo space i navedemo objekat. Zatvorimo komandu i onda samo od dijagonala dole spustite objekat i udarite tačku. Tačkom pozivate ono što vam treba. U ovom slučaju potrebno je prvo da definišemo ime, znači da baš konkretno utvrdimo koje je ime te osobe. Pardon. I to idete standardno kao u onim playlistama od običnog C++-a, kao kad imate na primjer integer broj jednako je 43 23, tako ovdje imate objekat pa tačka pa ime čiji je data type već ovdje definisan, vidite, i onda mu tu pridržite primjer, otko znam, Zoran. I pošto je to kraj smislene komande, onda tu stavite tačku i zarez. E, šta je sljedeće? Sljedeće je da izvršite operaciju nad ovim imenom, to jest da to ime negdje upotrebite. Kako to radite? Tako što upotrebite isto ovaj objekat i onda stavite tačku i izlistate moguće operacije koje ste vi gore unapred definisali. U ovom slučaju imamo jednu jedinu, to je printa ime. I onda, pošto je to kraj smislene komande, stavite tačku i zarez.
ne upotrebljavamo nikakve parametre, nikakve argumente ovdje. Zašto? Pa zato što nismo ni definisali ovdje da ih upotrebljavamo. I sad ako nešto nisam zabrljao, stvar bi trebala da radi. Odete na execute, compile run i ime čovjeka je Zoran. Zašto? Zato što smo kroz objekat ovdje definisali ime konkretno Zoran i onda smo poslije pozvali metodu isto preko objekta, a osnovni zadatak te metode printa ime je, kao što je očigledno, da printa ime. Kako? Cout komanda, standardno, ovo je standardno, ovo je neki string koji je ispod navodnika, to jest između navodnika, koji opisuje operaciju. U ovom slučaju šta povlačimo? Povlačimo ime i da stvar uljudimo, na kraju stavimo end line. Sad možete da se pitate, jel može to preko drugih objekata? Može, nije problem, znači obradili smo to u onim prošlim lekcijama, tipa čovjek, objekat 2 i onda objekat 2, šta ima? Ima da definišemo ime, nek se zove Bljaka, tako se zove čovjek, tako je kršten, jel? Objekat 2, nad njim izvršavamo operaciju, printaj njegovo ime, tačka zarez, kraj komande, egzekutiramo stvar, šta dobijemo? Evo ga. Šta nam ovo govori, šta smo dobili sa tom pričom o klasama i objektima? Dobili smo klasu kao neki formular, kao neki blueprint u kome su operacije definisane, koje će se vrše i s čim će se vršiti operacije, a dole u mainu šta radite? Stavljate konkretne podatke na obradu. Ovo klasa vam je kao kad imate nekog ko završi srednju školu i fakultet, a ovo u mainu vam je kao kad uzmete, zaposlite to lice i onda mu date neke konkretne poslove u zavisnosti od toga kakvu školu je završio. Znači ovdje, na primjer, zapošljavate radnika, znate kako se zove i znate šta može da radi, a ovdje mu date da konkretno radi u nekoj kancelariji, konkretno on, konkretno operacije koje zna da radi, a to je već u školi završio. Šta znam, ajde da ne tupim, koliko je 7,5 minuta, u sljedećem tutorialu ajde da obradimo tipa definisanje još nekih karaktera, integera, i da sa njima isto nešto radimo. Tako da vidimo se u sljedećem tutorialu, a vi naravno ceo kanal, playlist, šta god, šerujte do ljudi kojima ovo može da završi posao. To bi bilo to, vidimo se tamo.